Premijerka Estonije Kaja Kalas stavljena je na poternicu u Ruskoj federaciji, navodi se u bazi podataka za pretragu Ruskog ministarstva unutrašnjih poslova. Kaja Kalas, 17. jun 1977. godine, osnovi za poternicu, tražena po članu krivičnog zakona, navodi se u bazi podataka. Također u bazi podataka Ruskog ministarstva unutrašnjih poslova nalazi se i poternica za estonskim državnim sekretarom Taimerom Peterkopom i za njim se traga o članu krivičnog zakona Ruske federacije. TASS navodi da je protiv Kalasove i Peterkopa otvoren slučaj zbog uništavanja i oštećenja spomenika sovjetskim vojnicima. Oni su stavljeni na poternicu u okviru ovog slučaja, rekao je sagovornik agencije. Prošlog septembra Istražni komitet Ruske federacije je u odsustvu optužio više od 170 stranih državljana, uključujući državljane Letonije, Litvanije, Estonije, Poljske i Ukrajine, zbog skrnavljenja i uništavanja spomenika sovjetskim vojnicima. Zabeleženo je da istražitelji rade na 16 krivičnih predmeta, istražujući 143 slučaja skrnavljanja, uništavanja ili oštećenja vojnih grobova, spomenika i spomen obeležja sovjetskim vojnicima. Estonija je NATO članica od 2004. godine.